Opšte udruženje preduzetnika iz Pirota organizovalo je svečanu dodelu godišnjih nagrada i priznanja za privrednika i preduzetnika godine. Zlatne plakete dobila su dva privrednika i pet preduzetnika. Dragan Ćirić, vlasnik firme De Company iz Babušnice, Igor Petrović, direktor šumskog gazdinstva Pirot, Nikola Kitanović, direktor Armade Security, Kostadin Marinkov, direktor hotela Happy Star iz Dimitrovgrada, Dragan Petrović, direktor remonta, Saša Tanić, direktor firme Sale Prevoz, Predrag Stanković, vlasnik firme Mrnjak 2, Dragan Jelenković, vlasnik firme za preradu mesa Jelenković DGM iz Temske. Postavite visoke ciljeve sebi, težite ka tome i drugi vas primete. Eto, to je celokupna tajna uspeha. Učestvovali ste do sada i na sajmovima, nagrade i na Novosadskom sajmu. Koliko je udruženje u svemu tome pomoglo? Poprilično su pomogli za udruženja. Jako lepo prezentaciju smo imali. Kasnije smo sklopili jedan jako lep ugovor sa ozbiljnim kupcem, gde svi u Srbiji su imali mogućnost da probaju naše artikle, tako da to je jako, jako za nas dosta pozitivno. Predsjednik opšteg udruženja preduzetnika Veroljub Mihajlović kaže da je zadovoljan što je posle dve godine pauze zbog epidemije koronavirusa svečanost dodele nagrade i priznanja ipak organizovana. Ove godine je, kaže, bilo manje nominovanih za nagrade nego ranijih godina. Ove godine smo raspisali konkurs u kome je nominovano negde oko 32 različitih privrednika, preduzetnika, gde je opšte udruženje preduzetnika i upravni odbor o tome razmatrao i doneo odluku da 7 njih dobije ovo priznanje, od toga 2 privrednika i 5 preduzetnika. Manje ljudi nego što je bilo, baš zbog korone i tako dalje. Nadam se da ćemo u ovoj godini ove aktivnosti poboljšati. Privredna slika Srbije oslikava se i u Pirotu. Privrednici i preduzetnici su bili u velikom problemu zbog epidemije, kaže Mihajlović. Očekuje da se u narednom periodu postojeći preduzetnici i privrednici što više angažuju i da se stvore uslovi za otvaranje novih firmi i zapošljavanje radnika.